Nalazi se na našem sajtu biblioteke i zavičena digitalna kolekcija, a tokom novembra mjeseca očekujemo da izađe i štampano izdanje. Autori radova su kao i ranije godina profesori sa fakulteta, istoričari, etnolozi, što se tiče tema obuhvaćena istorija, geografija. A promocija zbornika i ovog broja i prethodnog broja, jer iz opravdanih razloga nismo promovisali 47. broj, bit će verovatno u decembru mjesecu. Također do kraja godine očekuje nas i monografija Sela Sukovo, autor je Nenad Mančić. Ovo je značajna monografija zato što do sada niko nije napisao nešto o Sukovo da bude objedinjeno na jednom mestu i mislim da će to značiti istraživačima pre svega zaista dosta.